Na sastanku predstavnika Udruženja poljoprivrednika Srpske, predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i predsjednice vlade Željke Cvijanović, dogovoreno da se budžet za poljoprivredu poveća sa 60 na 71 milion. Sastanku je prisustvovao i resorni ministar Stevo Mirjanić. Preskonferenciju održanu nakon ovog sastanka emitujemo u 15 časova u okviru skupštinske pauze na RTRS Plus i u večernjem terminu. Ali ja isto tako želim da kažem da ti 71 milion koji idu direktno u posticaje kroz plavi dizel i kroz protivgradnu odbranu i sve ono što je još predviđeno i ranije bilo dostupno, treba dodati niz projekata koji se ostvaruju i ukupno ulaganje u poljoprivredu i vodoprivredu, a to znači zaštitu zemljišta, bit će 131 milion u Republici Srpskoj ovoj godini, što je značajan iznos koji smo imali priliku da usaglasimo. Želim istaći da evo prvi puta poslije unazad nekoliko godina izlazimo svi zadovoljni sa ovakvog jednog sastanka i možemo reći da planirani pravilnik za ovu godinu u sektoru poljoprivrede pruža mogućnost opstanka, a rekao bi pojedinim sektorima i daljeg razvoja poljoprivredne proizvodnje. Premija za mlijeko ostala 0,30. Dobili smo i regresiranu naftu. Ove godine se vraćaju i investicije u pravilnik, znači i mehanizacija i investicije, da ih ne nabrajam, u svim proizvodnjama, prema tom i u mljekarskom sektoru. I sa ovakvim pravilnikom možemo biti u potpunosti zadovoljni, ali ovakav pravilnik nama daje i mogućnost daljnjeg razvoja.